Predpionirska selekcija Top basketa iz Nove Topole u posljednjem kolu po grupama ugostila je Mladost iz Mrkonjić grada i slavila ubjedljivu pobjedu rezultatom 62-21. Top basket je ligaški dio takmičenja završio sa savršenim skorom, te ih naredne godine očekuje borba za titulu. Moram da budem zadovoljan, 8 kola, 8 pobjeda. Ubjedljivo smo prvi u svojoj grupi u konkurenciji Mladost iz Mrkonjić grada, Basket 2000 iz Banja Luke, Borac, Zvijezda, i u svakom slučaju u februaru se očekuje borba za titulu šampiona PKO Banja Luka. Tu su nam konkurenti i Gokea i Ruki iz Banja Luke. Predpionirska liga PKO Banja Luka podijeljena je na 3 grupe. Po 2 najbolje ekipe iz svake grupe izborile su plasman u Superligu i prenose bodove. Pored Top basketa iz grupe V u Superligi će nastupiti Basket 2000, ali će tim iz Nove Topole prenijeti maksimalnih 4 boda, pošto je oba puta u grupi savladao Basket 2000. Finalisti Superlige PKO Banja Luka izborit će plasman na završni turnir za šampiona Republike Srpske. Ruki i Gokea, mislimo te 3 ekipe, Ruki i Gokea mi, da će se tražiti 2 ekipe, šampion i vicešampion PKO-a, i te 2 ekipe idu na finalni turnir Republike Srpske. Taj finalni turnir je negdje na proljeće, ja se čak nadam ako mi prođemo da bi mogli tu da kandidujemo se za domaćina, nadam se u novoj dvorani u Gradišci. Top basket ima 2 takmičarske selekcije, u klubu je nekada treniralo oko 100 košarkaša. Zbog nedostatka adekvatnih uslova za rad, broj je smanjen na 60-ak dječaka. Ko je bio ovako najteži protivnik, s kim ste najviše problema imali? Pa u prvoj utakmici sa Mrkonjićem, po mom mišljenju. Danas opet s Mrkonjićem nikakvih problema niste imali, 40 razlika. Pa ja mislim da je to zbog naših terena i naših navijača. Koliko dugo ti treniraš košarku? Treniram 1,5 godinu, ovdje sam prešao na jesen. Trenirao sam u Gradišci. I kako ti se čini sad ovo? Super mi je. Dobra družina, dobra. Da, sve je dobro. Nikola, evo, Top basket je najbolji u svojoj grupi, na proljeće vas očekuju malo ozbiljniji protivnici. Šta ti misliš, kako će biti rezultat? Pa mislim da će biti odlični, odlični. Šta je vaša želja? Da odemo na finalni turnir Republike. To znači da morate pobijediti i Gokeu i Rukija? Da. Možete Hunters. Do ovaj ekipa? Pa možemo. Imamo par stvarno talentovanih dječaka. Skoro smo ih vodili zajedno sa ekipom Stars Basket, jer smo u Beograd na kontrolni trening reprezentacije Srbije. I što se tiče toga, ja sam zadovoljan. Znači, redukovali smo broj djece na uštrb kvalitete. Top basket i kraj košarkaške godine obilježio danom košarke, na kojem su nakon prvenstvene utakmice pred Pionira i ostali članovi kluba odigrali revijalne utakmice sa vršnjacima iz prnjavorskog kluba Bulldogs.